Moskovska berza od 13. juna prestaje da trguje američkim dolarima i evrima zbog američkih sankcija, navodi se u saopštenju berze. Rusija je ovako odgovorila na odluku Ministarstva financija SAD-a, koje su uvele osmi paket antiruskih sankcija, uvrstivši na sankcioni spisak više od 30 osoba i 200 organizacija iz Rusije, ali i Kine. Sankcije se odnose i na rusku finansijsku infrastrukturu, uključujući Moskovsku berzu, Nacionalni kirinški centar, osiguravajuće društvo Sogaz i druge. Portparol Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova, komentarišući nove antiruske sankcije Vašingtona, jasno je Vašingtonu stavila do znanja da Rusija neće ostaviti bez odgovora agresivne postupke SAD-a. Podsjetimo, Ministarstvo financija SAD-a objavilo je da je proširilo sankcije protiv Moskve, uvrstivši na spisak sankcionisanih više od 30 osoba i 200 organizacija iz Rusije, ali i Kine. Na listi osmog paketa sankcija našli su se i lider Gagauzije Evgenija Gucul, ruski naučni centar robotehnike i kibernetike, 7 brodova za prevoz tečnog gasa, Uralvagon zavod, strukture Rosatoma, Gazprom Invest, kao i kompanije povezane sa IT sektorom i vazduhoplovstvo, Pokret dece i mladih prvi i drugi. Sankcije SAD obuhvatile su i niz građana Kine, Belorusije i Južnoafričke republike.